A o dočeku nove godine u hotelskoj grupi Budvanska Rivijera mi ćemo ujutro razgovarati sa PR-om pomenute hotelske grupe. Sa nama je Jelena Kaluđerović. Dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro. Drago mi je da smo sada već u ovom novogodišnjem raspoloženju i tako zvanoj euforiji, tako da eto, javljamo Osjeća se i ovdje kod nas u studiju. Jeste, možemo to je lijepo, to su lijepi dani. Sve je spremno za doček nove godine u hotelu Palace, ovako nekako tradicionalno. Možemo pa jeste, jeste. Evo, mi polako privodimo kraju. Dakle, evo, hotel s ovih dana užurban ovako priprema da primi sve goste koji će nam početi da dolaze već 29. decembra i već se osjeća ta lijepa ušuškanost u hotelu Palace. Mi smo već i u ovom periodu, dakle, imamo određene seminare ovako pred novu godinu od dan dva, tako da lijepo je kada se hoteli otvore. Naši hoteli su sezonskog karaktera i onda smo ovako, jeste da ima posla, ali opet je lijepo kad se nešto dešava i kad hotel radi. Tako da pripreme se privode kraju i vjerujemo da će sve onako da protekne kako treba i da gosti koji dođu će jednostavno uživati u svemu onome što smo im pripremili. Zaista bogat novogodišnji program je pripremljen 3 noći i ono što moram da naglasim jeste da ste imali i promociju vašeg programa još od novembra mjeseca kako je krenulo u širom regionu. Da, što znači da veliki broj gostiju će doći iz regiona upravo u Hotel Palace. Pa jeste, ovaj doček nove godine u Hotelu Palace se pozicionirao na toj mapi u regionu kao jedna destinacija koja ovako važi za prestiž i gdje je jednostavno bitno da se pojavite, ali opet kažem, nije to samo ni zbog toga, jednostavno taj Palace hotel koji već radi 40 godina ima tu tradiciju, njeguje to gostoprimstvo, tako da nije ni čudo da mu se gosti vraćaju, ali opet kažem, mi se već suočavamo, dakle, krajem avgusta mjeseca, dakle, dobijamo upite od gostiju koji ne pitaju ko pjeva u Palasu, nego samo molim vas, mi smo stari gosti, sačuvajte nam mjesto za novu godinu. Tako da, eto, ali opet, naravno, to ne znači da ne treba da odemo do Beograda i da ispromovišemo, jeli, i predstavimo taj program, jer imamo sa čim da se pohvalimo, tako je bilo i ovog puta i evo da je još jednom za sve vaše gledalce ponovim, dakle, da će 31. decembra u hotelu Palace nastupiti dvije prave zvijezde regiona, to su, dakle, Neda Ukradin i Slavko Banjac, koji dugo nije nastupao u Crnoj Gori, ovako bit će pravo osvježenje što se tiče muzičkog programa, zatim 1. januara Saša Matić i Ivana Selakov i 2. januara Aco Pejović i Džejla Ramović, sve tri noći gosti će zabavljati Hua Hua Band, a evo da kažem za sve Budvane koji vole Zlopija, da će, smo pozvali Zlopije da će on već 29. decembra nastupiti u hotelu Mogren, zatim opet bit će prisutan, dakle, 30. decembra, 31. 1. i 2. januara u popodnevnim satima u hotelu Palas i onda opet 3. i 4. januara u gradskoj kafani hotela Mogren. Tako da, eto... I u Petrovcu i u Budvi. I u Petrovcu i u Budvi. Eto, trudimo se da kao hotelska grupa zaista brinemo našim i sugrađanima. Znamo da oni vole Zlopija i mislimo da je to ovako pun pogodak da se i on pojavi tokom svih ovih novogodišnjih dana. Moramo ovim putem i da najavimo pres konferenciju koja je zakazana za četvrtak 28. decembra. Jeste, upravo tako. Predstavit ćete rezultate rada, jeste, znači, dakle, poslovanja. Medijima će se obratiti izvršni direktor kompanije gospodin Jovan Gregović i predsjednik odbora direktora gospodin Mijomir Pejović. Pozvaćemo naravno medije danas u toku dana i to je nešto što je ovako već postala praksa, dakle, da se jednostavno na kraju godine svedu rezultati i ove godine imamo sa čime da se pohvalimo, ali i da najavimo sve ono što nas očekuje u narednoj godini, jer već kako sada stvari stoje, dakle, kolege koje su posjetile međunarodne sajmove turizma u Europi tokom septembra, oktobra i novembra mjeseca, su nam se vratili sa lijepim vijestima, dakle, turizam i dalje živi i dalje imamo veliko interesovanje gostiju za ljetovanjem u Crnoj Gori. Naši tradicionalni partneri čak povećavaju taj kontingent soba, tako da sudeći po svemu onome što se dešava ovako na evropskom tržištu, možemo da kažemo i možemo ovako da tvrdimo da će i sljedeća godina biti dobra. Evo, samo da nas posluži zdravlje.
Nadamo se da hoće, uvijek može bolje i može bolje i od ove 2023. I moram da kažem hvala vam na dobroj i kvalitetnoj saradnji koju smo imali u ovoj godini sa vama, sa hotelskom grupom Budos Karijer. Uvijek je važno da uz ovakvu kompaniju budu mediji i da informišu javnost o svemu onome što se dešava, jer smatram da je uspjeh svake kompanije uspjeh i samog grada i naravno uspjeh cijele zemlje. Hvala još jednom. Hvala vama.